Dobrodošli u prvi video posvećen Fantasy Premier Ligi za sezonu 2024-25. U ovom videu pogledaćemo četiri igrača za koja smatram da su must have pred start sezone. Prvi igrač u mom timu kojeg sam odmah ubacio kada su cijene otkrivene i kada smo dobili Fantasy, to jest kada je Fantasy lansiran, je bio Aleksandar Isak. 8,5 miliona cijena, 172 FPL poena prošle sezone, 21 gol, 4 asistencije, odlični expected brojke, ima XG od preko 20, XA od preko 2, dakle stvara šanse, ulazi u njih. Ima odličan raspored na startu, igra protiv Southamptona kod kuće, zatim gostuje Bournemouthu, dočekuje Tottenham, pa gostuje Wolvesima i Fulhamu. Dva meča koja nisu pretjerano laka za gostujuće ekipe, ali Newcastle napad je prošle sezone funkcionisao sjajno. Isak igra, ima prednost u odnosu na Calluma Wilsona, ako ovaj naravno ne ode do kraja prelaznog roka, i definitivno igrač koji će se, ukoliko se nešto ne desi, nepredviđeno, povreda ili slično, naći u mom timu za start sezone. Dakle, penali, sigurni minuti, odličan tim, nemaju Evropu ove sezone. U odbrani se ističu već dva imena. Dakle, prvo ćemo krenuti od Joška Gvardiola, 6 miliona za defanzivca Manchester City, koji je imao sjajan drugi dio sezone, posebno tamo negdje od februara. Uzeo je 123 FPL poena, postigao 4 gola, imao 2 asistencije i 9 clean sheeta. 5.17 mu je XGI, odnosno očekivani goal involvement, a imao je 4.7 poena po startu. Nema previše lak meč na startu, gostuje Chelsea, u taj meč je prošle sezone završen čak 4-4, ali svakako nakon toga Ipswich kući, West Ham gostovanje, Brentford kući, pa onda derbi s Arsenalom. S obzirom da mi je cilj da imam dobre igrače za prve ja tri ili četiri kola, Joško Gvardiola je svakako igrač koji će se naći u mom timu. Od svih premium defanzivaca, odnosno defanzivaca koji koštaju preko 6 miliona, Gvardiola otprilike znamo šta dobijamo. Za razliku od Salibe, na primjer, imamo veći napadački potencijal. Za razliku od Trenta, nemamo taj efekat novog trenera koji je aktivan, to jest koji je u Liverpoolu trenutno. Ne znamo ni tačno kako će taj Liverpool da izgleda. Kod Guardiola bi trebalo da dobijemo, to jest znamo ono šta možemo da dobijemo od njega. Definitivno, kao i kod svih igrača Manchester City-a, kada govorimo o bilo kojoj poziciji, rotacija je uvijek moguća, ali za start sezone očekujem da Guardiol bude prvi izbor na toj lijevoj strani Manchester City-a. Već u pripremnim utakmicama je pokazao i određeni napadački potencijal, upisao je jednu asistenciju i bit će u mom timu za prvo fantasy kolo. Od velikog broja defanzivaca koji koštaju 4,5 miliona ili manje, naravno, istakao mi se Mikolenko. 4,5 miliona za defanzivca Evertona, Sean Dyche je naravno ostao u Evertonu, još jedna sezona, 101 poen je imao Mikolenko u prethodnoj sezoni, uspio da upiše 2 gola, 1 asistenciju, imao je i 9 clean sheeta i donosi 3.6 poena po meču. Dakle, još jedna sezona, kažem, pod Dyche-om. Everton ima dobra dva meča u prva tri kola kod kuće sa Brightonom i Bournemouthom, između toga je i gostovanje Tottenhamu. Očekujem da bude u mom timu, definitivno mislim i u sastavu za treće kolo. Za prvo će još uvijek zavisiti od izbora trećeg, odnosno drugog defanzivca uz Guardiola, ali Mikolenko donosi sigurne minute, ima i taj napadački potencijal, igra na poziciji beka u poznatom sistemu kod trenera koji voli da čuva svoju mrežu prije svega, što i 9 clean sheeta iz prethodne sezone govori. Dakle, Mikolenko je igrač kojeg sam izabrao i trebalo bi da se desi čudo pa da njega ne izaberem za defensivca od 4,5 miliona. Tu su također i popularni Dan Burn iz Newcastle-a, pa i Andersen iz Crystal Palace, jer su to timovi koji imaju dobre mečeve na startu sezone, a Andersen i Burn
koštaju takođe po 4,5 miliona. I poslednje ime koje će se definitivno naći u mom timu nije ni Salah, nije ni Haaland, to je Eze, vezista Crystal Palace-a. Uzeo je 136 poena prethodne sezone, imao 11 golova i 5 asistencija. Ima dobre brojke, uzimao je 5,4 poena po meču. Crystal Palace na startu sezone ima gostovanje Brentfordu, zatim meč sa West Hamom kod kuće, pa onda gostovanje Chelsea i meč sa Leicesterom, pa zatim i Manchester Unitedom kod kuće. Očekuje se da izvodi gotovo sve prekide, penale, nema Olisea više u timu, a ako Eze ne promijeni sredinu, o čemu se trenutno ne govori, definitivno će se naći u mom timu za 7 miliona. Jednostavno, Glasner, trener Crystal Palace koji je preuzeo klub u toku sezone, učinio ih je mnogo boljim, sjajan finiš sezone su imali i Eze i Olise i Mateta. Olise je dakle otišao u Bayern München, ali Eze i Mateta su trenutno tu i očekujem Ezea da bude ove sezone vrlo, vrlo dobar, a sa cijenom od 7 miliona, nekih 150 poena koje bi mogao da uzme ove sezone, bi bili sasvim zadovoljavajući ako gledamo cijelu sezonu. U svakom slučaju, uz dobar raspored, popularnu cijenu, Eze će biti u mom FPL timu za Game Week 1. I za kraj ovog videa pogledat ćemo tri igrača koja su vrlo blizu mog tima. Dakle, što se Salaha i Haalanda tiče, jedan će definitivno biti u mom timu. Još uvijek nisam odlučio koji, pa će i ta odluka koji će biti imati uticaja na odluku ko će od ove trojice igrača naći mjesto u mom timu. Krenut ćemo od Trenta koji ove sezone 7 miliona. Imao je 122 FPL poena, 4,8 poena po startu, 0,11 XG po 90 minuta, 0,25 XG. A odnosno očekivani broj asistencija po 90 minuta. Dakle, odlična opcija svakako. Liverpool ima fantastične mečeve na startu, Ipswich na gostovanju, pa onda Brentford na svom terenu, ali generalno Liverpool i tim koji ima najbolji raspored u prvih nekih desetak kola. No, da li će Trent biti u mom timu zavisi od toga kako će izgledati taj tim pod Arneom Slotom. Nijesmo mnogo vidjeli, Liverpool također nije ni igrao sa svim igračima koji ima, to je Slot ih nije imao na raspolaganju zbog Copa Amerike i Evropskog prvenstva, pa ćemo sačekati da vidimo bliže deadline-u ko će biti tu u odbrani Liverpoola. I također koja će biti pozicija Trenta, zbog toga je malo glupo praviti neki ozbiljniji draft pred start sezone jer je još ostalo mnogo informacija, mnogo prijateljskih utakmica, potencijalnih povreda koje se već dešavaju u nekim timovima poput Manchester United. Drugi na listi je Nkunku, 6,5 miliona, djeluje vrlo dobro u pripremnim mečevima, postigao je 2 gola. Enzo Maresca je pozitivno govorio o njemu, ima 29 FPL poena, počeo je samo 2 meča prošle sezone, povrijedio se pa njegova statistika i nije relevantna što se prethodne sezone jeli tiče, ali imao preko 50 golova i asistencija u 2 sezone u Bundesligi prije nego što je došao u Premier Ligu. Očekujemo ove sezone i bolji Chelsea-ima da ga očekujemo, očekivali smo i prethodne sezone svakako, ali 6,5 miliona je odlična cijena i odlična alternativa za Cola Palmera koji košta sada 10,5 miliona. Chelsea nakon prvog meča sa Manchester Unitedom koji će definitivno biti težak, ali kao što sam rekao, prethodni je završen prošle sezone čak 4-4. Nkunku i Chelsea imaju fantastičan raspored do prvih desetak kola. Definitivno sa cijenom od 6,5 miliona omogućava vam da u timu imate jednog premium defensivca i Salaha ili Haalanda. I za kraj, moj favorit u ovoj kategoriji, Son iz Tottenhema, jedan po mom mišljenju od boljih finišera u ligi, posebno kad igra poziciju 9, može da se dobro snađe na toj poziciji, ima penale, pominje se da bi čak i Richarlison mogao da ode, znači da bi se on bio praktično i jedina opcija na toj poziciji 9. 6,1 poen po startu imao prošle sezone, 0,52 XG, 0,26 XA po 90 minuta.
imao je 0.46 non penalty XG, odnosno XG bez penala. Tottenham prva dva meča gostuje Leicesteru, zatim dočekuje Everton. Svakako jedna odlična opcija, trenutno ga nema u mnogo timova, očekujem da se to promijeni do starta sezone, ali ako bih morao trenutno da biram između Sake, Palmera i Sona, izabrao bih Sona zato što ima, po mom mišljenju, najbolja dva meča startna, nakon toga je li lako ga je zamijeniti za Palmera ili Saku, jer su samo 0.5 miliona skuplji, posebno za Palmera koji će imati i mnogo bolji raspored, ali prošle sezone je Palmer imao čak 9 penala, što mu je pomoglo da uzme toliko FPL poena koliko je uzeo. Dakle, to je nekih 7 igrača za koje smatram da bi mogli da se nađu i trebalo da se nađu u većini vaših timova. U mom će svakako se naći i Guardiol, posebno Isak, Eze i Mikolenko u slučaju da se ne dese neke nepredviđene stvari do početka sezone, odnosno povrede ili transferi. Pratite nas na Instagramu, spremat ćemo svake nedelje najave kola, imat ćemo jedan do dva videa nedeljno ove sezone u kojima ćemo najaviti kolo, govoriti o igračima koji su u formi, o igračima koji bi mogli da uđu u formu, u timovima koji imaju najbolji raspored. Također pratite nas na našim Instagram kanalima FPL Srednje stručni kao i TikToku CG Sport gdje ćemo objavljivati kraće verzije videa. Igrajte fantasy, pridružite se MeridianBet FPL Montenegro ligi i učestvujte u borbi za sjajne nagrade koje je ove sezone spremio naš partner MeridianBet.